Ovo je end portal koji je napravljen od Steve Skin glava. A ovo je Nokia 3310 koju kada imate u ruci ne dobijate full damage. A ovo je seljak koji ruši bedrock. A šta je tek ovo? Saznajte u nastavku videa. I idemo da vidimo. Na prvom mjestu imamo iznenađenje gdje će ovaj čovjek ovdje danas iznenadi sa dva nevjerovatna itema. Tačnije tri. Prva dva itema imamo običan campfire, imamo soul campfire. Da vidimo da li ova dva campfirea imaju isti efekat ili imaju različite. Ok, na prvom se dobija damage, na drugom isto dobijaš damage. Da vidimo dalje. Au, stone cutter koji je postavljen u stolicu. Da li će ovaj čovjek da stane na ovaj stone cutter, nemoj molite druže. Posjećate i ništa, bukvalno ništa. Pogledaj, stoji brate na ovo što se okreće i neće da ga posjeće uopšte. Kako je ovo realno u Minecraftu? Naslov ovog videa se zove kako napraviti iron golema. Druže, svi znaju kako se pravi iron golem, ne možeš to pričat. Postaviš ovako iron i jedan pumpkin, normalno, ovo svi znaju brate, ovo je najveći bot koji igra Minecraft zna. Da vidimo šta će ovaj čovjek sada nam pokaže, da li je tu u pitanju neka, okej, što je srušio ovaj blok? Kako, čekaj. 1, 2, 3 i četvrti blok je postavio s lijeve strane. Zašto je ovo uradio? Dobro, da vidimo šta ću raditi. Stavlja lantern umjesto pumpkina. Dobro, ovo je lantern. Buraz, ne pravi se tako. What? Čekaj, šta? Ništa. Jesi ga napravio, brate? Pa lik je nas trolao, bukvalno. Napišite mi ako znate šta je poenta. Naslov ovog videa se zove najveća greška u mom životu. Šta li je ta greška? Da vidimo šta je to čovjek toliko pogriješio da njega toliko muči da je morao video čak da napravi. Imamo ovdje nether portal, znači očigledno će da napravi neki nether portal. Međutim, ovaj nether portal nije klasičnih dimenzija. Imamo ogroman portal koji je tipa 50 blokova najmanje ovdje uloženo u ovo. Da vidimo da li će i okej, ne. Nećeš valjda, brate. Pravi dva ukrštena portala. Ovo je uvijek bio mit u Minecraftu. Da li dva ukrštena nether portala rade ili je to zapravo samo mit? Mi ćemo to saznat samo na jedan način. Idemo, upalit će portal i da li se oba upala? Nisu. Dobro, da imamo. Znači, s te strane pali jedan, s druge strane pali drugi. Da li je ovo realno u Minecraftu ili je neki mod? Napišite mi u komentare. A ono što ću vam kasnije pokazat će vas šokirati. Naslov ovog videa se zove čovjek plus čovjek jednako je beba. Molim? Zvuči jako čudno, iskreno. Ja nemam pojma koja je poenta. Postavio je četiri kornjače, stavlja sea grass. Znači, s ovim se razmnožava inače kornjače. Okej, ovo je man, dobro, muško i plus muško. Čekaj, da vidimo zašto on ubija ovog drugog. A, hoće da odredi ko je zapravo muško. Znači, onaj koji perne, razumiješ, on je muško. I onda na taj način, aha, otkrio je da je to lijevo muško. Dobro, i sad imamo dvije kornjače i jedna i druga je muška kornjača. Znači, ženske nema. Da imamo, da li će oni htjeti, da li će biti gej, da li će biti pederi i da li će oni, joj, ladno, jesu, brate, kornjače u Minecraftu su pederi, jel me zajebaš, pa će ovdje logika u igrici. Naslov ovog videa, interesting, šta li je ovdje zanimljivo u ovom videu, sad ćemo upravo saznati. On hoće nas da iznenadi, stavio je dva kaktusa, dobro, da vidimo šta će sada staviti na ove kaktuse, bira snow blokove. Okej, povećao ih je na drugu visinu i vidimo da odmah taj kaktus pada, znači on ne može puno da izdrži, ako stavite neki blok, on će da padne. Zezaš, brate, uzeo je snow pieces, ovaj znači layer snijega i postavljao je jedan na drugi i pogledaj ovo, možeš postaviti beskonačno njih i neće da reaguje igrica i kaktus i dalje radi svoj posao. Naslov ovog videa se zove kada idete u školu u toku onog virusa koji je već bio, mislim da ga ne smijem spomenuti na YouTube-u, da vidimo šta će ovdje da se desi. Stavlja milion villagera, oni sad vjerovatno treba da idu u školu, zatvoreni su tu jedan blok i da vidimo kako je izgledalo to u toku virusa, da vidimo šta će čovjek da uradi. Stavio je da je noć, dobro, a po noći ne smiju da se kreću, jel? Ne, kako po noći Buras ide u školu? U kojoj državi si je? Napišite mi, jel se kod vas išlo po noći u školu? Tu mislim nigdje nema. I ovdje imamo školu koja je, brate, na dva sprata i ovaj čovjek je napisao vrijeme da se ide u školu. Aha, znači ide prvo spavanje i, dobro, tu jest izgleda njihova kuća i škola, jer bukvalno ne smiju makijet. Ovaj video baš nema logike, brate. Villager Terminator, šta će ovdje čovjek? Ono malo prije što smo pogledali, ono je šok. A šta će te kasnije da bude, vi ćete i sami. Stavlja ovdje jednog seljaka na spavanje, stavio mu je krevet i okružio ga bedrokom. I joj, brate, ovaj seljak više ne može nigdje odavde. Napravio mu je bukvalno jednu kutiju
od Bedroka i vjerovatno, joj, sad će stav da Villager ustaje, brate, stavit će da je dan u pitanju. Villager je prošao, brate, kroz Bedrock, zato i nazvao video Terminator, jer pogledaj ti ovo, ovo može samo Villager da uradi i da ne dobije nikakav damage, druže. Naslov ovog videa je ja volim ovu logiku, šta li je to toliko logično u Minecraftu da se ovom čovjeku sviđa? Iskopao je jedan komad kamena, kao što ste mogli da vidite, i jao, a ovdje sa jednim komadom možeš da dobiješ čak dva sleba. Ok, kad iskopaš ovdje dobiješ jedan, dobro. A joj, tebi treba je, druže, tri komada kamena da bi dobio ovo. I još ti treba 5-8 da ne računamo. A u stone cutteru uz pomoć samo jednog ovog cobblestona možda dobiješ ovo. Bravo Minecraft, kak si ovo napravio? Naslov ovog videa se zove -100 IQ. Znači nešto je toliko glupo u pitanju da je to nevjerovatno. Uzeo je lisice, kokoške i lava bucket. 100% će on sada ganjaju jedni druge, bit će neka borba ovdje. Stavlja sajnove. Zašto sajnove, brate? Ja kad sam lisice nikad nisam koristio sajnove, brate. Dobro, stavlja lava bucket na 4 sajna. Da li će on sad da zatvori to ili neće? Sad ćemo da vidimo. Ok, stavio je kokošku između sajnova. I da vidimo, joj, kokoška je unutra. Vidi ovo, što uradi lisica, brate? Skoči ladno kroz lavu direktno na kokošku i hoće da je ubije. Pa da li ova lisica ovako glupa? Da vidimo je liko preživio ovdje. Vjerovatno niko nije ni kokoška ni lisica. Ovo u naslovu kaže da mu je najbolja logika u Minecraftu koja postoji. Da vidimo, znači u pitanju je vjerovatno zmajevo jaje. Ok, znači da imam, šta je to toliko najbolje. Bacio je 100 envila koji su brutalno teški, ništa se jajetu nije desilo, dobro. Sada baca šljunak i šljunak pada, ništa se ne dešava iako je puno težak. Dispenser puca strijele, puca na jaje dole, udara. Međutim, jajetu se ništa ne dešava, kao što vidite ostaje bukvalno isto. Evo lave, da li će lava da uništi ovo jaje kad padne dole, da li će da sruši ovo da se utopi jer je lava previše topla i bukvalno se ništa ne dešava, brate, jaje i dalje živo. Znači i dalje jaje živo, gdje se širi ova lava niko ne zna šta će sada se desi. Da, evo, jaje bukvalno živo. Stavlja ovdje čovjek jaje na neki crveni blok, ok. Kakav je ovo crveni blok da vidimo. I stavlja baklju ispod i baklja sruši jaje. Pa druže, 100 envila je teško, tone i na kraju baklja sruši jaje. Naslov ovog videa ne smijem ni da pročitam. Ima 3 slova i psovka je na engleskom. Da vidimo šta će ovdje da se desi. Stavio je border da je 10x10. Znači skroz mali border kao kad igrate onaj Captive, ako ste igrali ranije, napište. Stavlja neke stepenice u inventori. Stavlja sticky pistone i blokove redstone. Da vidimo šta će ovaj čovjek da uradi. Stavio je stepenice s jedne strane, druge strane i stavlja piston. Neće valjda da ovo proširi se van bordera. Ladno je uspio da spoji. 2 stepenice je spojio u jedan blok. Samo da vidimo još jednom. Jedna je okrenuta na ovu stranu, druga na ovu. On stavlja redstone, gura tu i ovi blokovi se spajaju. Nevjerovatno, brate. Ladno se spojili ovi blokovi. I sad šta će... kad vrati ovo se vrati nazad. Šta ćeš sada uradiš, a? Neće ni igrica, nije ni igricu toliko lako zajebat. Uzima stone slebove. Neće valjda ovo sada uradi. Neće valjda sa slebovima ovo da uradi. Čekaj, ako ovo radi sa slebovima kod bordera, ova igrica je broken. Uzima slebove, stavlja jedan na drugi. Joj, ovo je jedini trik, brate, kako da napravite blok koji je sastavljen od 2 sleba bez ikakvih modova. Znači pogledaj ovo, gore ovaj, dole ovaj. Au, brate. A šta se dešava ako odijete u Nether dok se nalazite u super flatu u Minecraftu? Sve je ravno, oko vas može da se stvori tu neko selo, ovo ono, ali u suštini glavna pojenta je da je sve ravno do temelja. Sad će čovjek da ode u Nether da vidi da li je zapravo i Nether ravan ili je vjerovatno i dalje ono klasiča, ima neka brda, ovo ono, ili ono. Sad će čovjek ovo da zapali, očekivanja su velika. Da vidimo šta će da se desi. Ok, ulazi u kreativu i bum, da li je Nether ravan? Pa Nether nije ravan, brate. Zašto nije ravan Nether? Ako je sve tamo ravno, kako ovdje imamo brda i sve? Sad će uzeti krevet, sad će sebe da ubije 100%, brate. Sad će ući u preživljavanje, ja garante. Game od preživljavanje, jest. Hoće on sad sam sebe da ubije, da se kazni kad je ovo sve vidio, zapalio portal i... What? Zaspoju netheru! Ovo ne može da se uradi, brate, u realnom Minecraftu. Ako stavite krevet u nether, puca. Ili je to fake? Napišite mi u komentarima jel pucaj kreveti u netheru. A u šta ću vam kasnije pokazati, nećete moći da vjerujete. Ovdje čovjek kaže, ovo nisam trebao da uradim. Šta je to što ovo nije trebao da uradi? Da li igrica krešovala, da li se nešto desilo, da li nešto toliko opasno uradio?
Ovdje koristi iron blokove i stvorio je iron golema naopako, brate. Čekaj, nije baš naopako, vidite kako ga je stvorio da mu glava udara gore u drvo. I bukvalo iron golem visi i dobija damage. Šta će ovdje da se desi? Imamo klasično drvo. Dobro, ovo i dalje umire, brate. Neće valjda na drugo drvo da objesi iron golem. Nemoj to da im radiš, brate. I oni su biće. Dva od jednom, brate. Snješko i neće. Okej, okay. Snješko i iron golem, dobro. Ovo je dosta čudno što se nisu, a ne mogu se oba stvoriti u isto vrijeme. Očigledno on je to pokušao da uradi. Da vidimo ovdje da li će uspjeti. Stavlja blokove u L shape, znači da ima šta će ovdje da se desi. I ne može. Smeta lišće 100%, smeta jedan blok lišća, to je ovaj gore iznad blok 100%. Sada ako uradi 100% se stvara, dobro. Molim, stvorio se još jedan blok. Vidio ovdje, 1, 2, 3, 4. I ovdje, izgleda je bio jedan blok viška Irona i on i dalje umire. Sada čovjek pravi portal od Steve skinova. Da li je moguće da ti možeš u igrici napraviti od Steve-a portal? Niko to do sad nije probao, ovo je prvi čovjek koji će to da uradi. Glava od Steve-a je jako čudan item i ne vjerujem iskreno da ti od tog možeš napraviti neki portal. Pogotovo da odeš u end i da ubijaš zmaja još, to nema šanse. U svom inventoru ima ova jaja, da vidimo da li će on, brate, na jaja oči, bog ti kao, neće portal. Da mu se upali, okej, okay. Nije mu se upalio, dobro. Ovo je dosta čudno, ovo Minecraftu mora da se upali. Vjerovatno je neki blok, brate, zezno ili nešto. 100%, da, zezno ova dva bloka ovdje, okej, okay. Da li je to namjerno uradio, ne znam. Međutim, čovjek uzima dijamantske blokove. I kad ovo postavi, portal bi trebao da se sruši, brate, zar ne? Kao što vidite, kad srušite ovo jedno staklo, kao trebalo bi da se sruši. Međutim, on ide do kraja, stavlja i dalje te dijamantske blokove. Stavlja glave od Steve-a. Da li ove glave imaju neki efekat ili nemaju, ne znam, ali evo, lik je bukvalno ovo napravio i izgleda kao perfektna dekoracija. Međutim, da li ovo moguće zapravo napraviti u Minecraftu? Sad kaže da je ova logika čak i njega iznenadila. Znači, ako ovog čovjeka koji radi razne stvari iznenadi logika, onda znaš da je 100% nešto baš čudno. Da vidimo, postavlja jedan sticky piston, drugi, i povezuje ih s redstoneom. Znači, on se vjerovatno sad možda čak i oba, tek sad su oba konektovana, stavlja dole ovo i da li će sve da ih postavi, da, vjerovatno na jedno dugme da se pale oba. Da li je to moguće uraditi? Sad ćemo da imamo, stavio je tu okidač, da imamo, uzima diorite, šta će ti diorite? Stavio je tu jedan blok. Koji će piston prvi da se aktivira? Okej, okay. Ovaj desni piston se aktivirao prije, dobro, da vidimo da li možeš napraviti, okej, okay, na tu stranu, to, okej, okay, ne radi, shvatili smo, brate. Kako sad napraviti da onaj drugi piston uradi ovu radnju prije njega? I da li je to moguće? Okej, okay, stavio je cupweb i cupweb opet ovo ruši, brate. Kako je moguće da uvijek ovaj piston prvi reaguje? Pripremite se za nešto jako opasno. Napisao je u naslovu da ne bi trebalo da gledamo ovaj video. Znači, vjerovatno je nešto opasno i strašno. Da vidimo šta će da uradi. Prvo što će uraditi, napravit će videra. Stavio je tri glave ovdje. Vider se aktivirao. Šta će vider sada mu radi? Ubio je videra s komandom i dobio je, brate, dobio je ovu kao zvijezdu njegovu. Sada, da li možeš postati dva videra jedan do drugog? Okej, okay? Jedan samo može. Da, ne može dva, ne može dva nikako. Ubio ga je opet s komandom, ali ako iskoristi ove blokove, može ladno da ih napravi. Da vidimo da li, ovo je različit oblik videra, brate. Okej, ovo može da se uradi. Znači, na ovaj način čak možeš skoro da ugličaš videra. Znači, ako postaviš blokove na onaj način, dobro. Hajde da probamo ovo. Može li ovako da se postavi? Četiri glave ovako ne... Molim... Ladno ovo može da se napravi. Čekaj, jeste ovo probali ikad u Minecraftu? Vidite gdje je čovjek postavio. Znači, tačno u sredinu ovdje. 1, 2, 3, 4. I kad je stavio u sredinu, opet se stvorio vider. Sad kaže da je ovo najgora logika. Vidimo ovdje jaje. Znači, jaje nije u pitanju 100% jer smo jaje gledali. I baklja opet svojim čarobnim moćima ruši envile. A envili su toliko teške da je to nerealno. Baklja opet stupa na snagu i ruši čak i šljunak. Ova baklja nije normalna. Sada postavlja ponovo baklju i ruši čak i zmajevo jaje. Da vidimo, dropper imamo ili je dispenser, sad ćemo vidjeti šta postavlja. Cilja, brate, strijele. Strijele ne može nik... ovo je moćno za izgled, brate. Ovo bi se moglo koristiti kao neka dekoracija, brate. Vidite ovo, nekad ovo možete napraviti da vi kao cool izgleda, ali prvo nešto sto di spona. Da vidimo, lava, brate, lava. Pa kak, čuj lava protiv baklje. Da li će ona da sruši tu? Op,
I gdje je baklja, brate? Alo, bakljice je živa. Jedino lava može baklji da se suprotstavi. Šta bi se desilo ako iskoristimo mozak na 100%? Znači, da budemo najpametniji na svijetu, uzet ćemo Totem of Undying, obrisat ćemo ga i stavit ćemo Nokiju 3310. Jer Nokia, znate koji je meme za nju, nikada ne može da se razbije. Ljudi je negdje nisu bacali pod voz, ovo ono, ne moš razbiti telefon, nema šanse. Evo, čovjek je uzeo to, stavio u inventory i gledaj kako izgleda moćno. Koliko je ovo dobra stvar u Minecraftu zapravo. Ja želim ovu teksturu, iskreno, gledaj kako je moćna. I kada čovjek padne, Nokia se kao aktivira, okrene se i brutalan efekat stvara. Napišite u komentare da li ste ikad imali ovakvu teksturu, ja ovo želim da nabavim što prije. Kaže, koji blok je veći? Ovdje imamo TNT, lijevi i desni, pa logično da je desni. Ne, jel me zajebavaš, brate? Ovo je bila optička varka, znači ladno iluzija u pitanju. Gledaj ovo, desni veliki blok je zapravo iste veličine kao i ovaj dole, samo je u pitanju ugao. Da li je moguće da ovo može raditi u Minecraftu? I čak ova crvena i bijela boja stvaraju još tu neku dodatnu iluziju i onda to bude još teže da se skonta šta je veće, šta je manje. Ovdje nama čovjek pokazuje da mi treba ovo zapravo da napravimo da bude 3x3 i da stavljamo crvenu boju i bijelu boju. I kad napravimo to, sve što treba da uradimo jeste da postavimo jedan taj ćošak, drugi da dignemo za 5 blokova i pogledaj ovo sad. Ovaj ti izgleda veći od ovog, jel moguće? Ovo je pakao. Nećete vjerovat sad šta slijedi u nastavku videa. Dva pistona guraju bedrock. Da vidimo. Bedrock ne može da se aktivira. Kako ćeš ti bedrock, druže moj struž? Stavlja čovjek lavu na bedrock. Pa to nikad u igrici nije radilo i ti jednostavno tu ne možeš ništa uraditi. Možeš samo gledat kako lava prelazi preko tog, ne može se struž. I netherite pickax koji ima na sebi efficiency 5 i dalje on ne može ništa, iako je to najbolji pickax u igrici, ti ne možeš srušiti bedrock. Ne znam kakve ruke da imaš, razumiješ da si Hamdija Hulk, ne možeš to uraditi. Da vidimo šta će dalje da se uradi. Čovjek ruši blokove ispod re... Ne možeš, možeš ti rušiti, ali džaba. Da vidimo šta je u pitanju sad. Dispenser, strijele. Strijele nekad imaju onu čudnu funkciju pa uspiju da urade neke stvari, međutim i dalje ne mogu, brate. Ti i dalje taj bedrock ne možeš srušiti i možeš udarati milion i milion strijela, neće. U kaktus, brate, šta li je s kaktusom? Joj, brate, vidi ovo. Jedan blok kaktusa je dovoljan. Ne mora ni dva čak. Jedan blok kaktusa je dovoljan. Ti kada u svojoj ruci držiš bedrock i kad baciš to na kaktus, on nestane, brate. Pa ja ne mogu da vjerujem. Čovjek je izgubio vodu u ovom videu i baš je tužan. Znači, nema vode, nestalo mu je. Sada skupio je 6 baketa i želio je da vrati svoju vodu nazad. Evo 6 baketa, vratio je vodu. Da vidimo šta će da uradi. Ruši drva i to akejša drva su u pitanju. Zašto uvijek ovaj bajom ne znam, ali nekako kad god vidim, znam da je nešto sumnjivo u videu. Uzima crafting table i šta će da uradi? Postavio jedan blok do crafting tabla. Odmah je sumnjivo. Što će tu blok? Šta će, druže moj, zašto? Pravi slebove, dobro, ali što onaj blok i dalje? Ok, neću ništa pričam. Uzima cache od slebove, postavlja vodu u sredini i vidi ovo, 6 baketa je čovjek istresu u jedan log. Ne u jedan log, u jedan blok, brate. I vidi šta je uradio? Ne možeš vjerovati, 6 kanti je njemu nestalo da bi samo sa jednom pokupio svoju vodu nazad. Pa igrice, gdje ti je logika? A sad smo došli do opasne stvari. Uspio je da sruši Minecraft. Šta je uradio pa je uspio da sruši Minecraft? Tu treba vjerojatno nečeg puno da stvoriš ili ne znam, da bi krešovala igrica, da bi zabagovala. Međutim, on ulazi u game od preživljavanje i kreće da ruši blokove. Srušio je 4 bloka, ubacio je vodu unutra. Vidimo da je tu samo jedan water bucket, pokupio ga je nazad i postavlja ga ponovo. Zašto ga ponovo postavlja? Da uzme ovo, nemoj zeza, da ovo možeš uraditi. Pokupio je nazad s bočicama i napravio beskonačan izvor vode uz pomoć malo irona i ovih bočica. Treba ti, znači, iron, pijesak i ti možeš sa bočicama da napraviš beskonačan izvor vode. Koji ovo mozak zapravo jako nema logike, ali je toliko pametno da je to nerealno. Ova logika se ni njemu ne sviđa. Znači, vjerovatno je nešto čudno ili ne ide u njegovu korist, pa ga to kopka danima. Znači, ne može da spava čovjek zbog toga. Šta je u pitanju, druže? Šta te muči toliko, pokaži nam. Pravi stepenice. I zašto je uzeo ovaj polished diorite, niko ne zna, ali bitno da je polished u pitanju. I napravio je perfektne stepenice, iskreno čovjek nije pogriješio ni jedan blok, respekt za njega. I uzima kvart stepenice i nastavlja da gradi dalje. Napravio je neki brzi putić do vrha. Šta će na vrhu da sagradi? Zaustavljanje napravio. Znači, kad se popneš gore, da možeš lagano da se zaustaviš. Međutim, šta je uradio? Op, i ovdje boost, i šta je stavio gore? Zašto ovaj blok njega? Joj, da.
pazite šta je logika u igrici, jeste shvatili, treba, znam da niste shvatili, braću, video. Pazite šta se dešava, on kreće da trči i piči nerealnom brzinom, znači više ovo, pičiš to sa bum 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 i prolaziš bez problema iznad ovog bloka. A kad hoćeš da se vratiš, mijenja se logika igrice i ti više ne možeš proći kroz taj blok kroz koji si mogao proći malo prije. I ovo mi se svaki put dešava kad pravim stepenice ako pravim neku bazu ispod zemlje. Odozdo ide, a odozgo kad se vraćaš ne možeš se vratiti nikako. Kaže da ovo nikad ne radimo u Minecraftu, da li je to nešto toliko opasno? Zarobio je skeletona, iskoristio je ovog slebove i ubio je skeletona, dobio je jedan bone meal. Dobro, jedan ali vrijedan. Šta će s njim da uradi? Stavlja tri komada i sad će preimenovat bone meal. Dinner bone meal. Okej, okay, da vidimo šta će ovaj dinner bone meal da uradi. Da li će on nešto ovdje? Šta ima na drvetu? Šta je gore sakrio? A, dobio je jedan sapling. Dugo je rušio, ali je dobio jedan sapling. I pazo, okej, okay, šta će da bude sa dinner bone mealom? Daj me, nemoj zezat. Ladno drvo bude naopak okrenuto. Dinner bone name tag, nemoguće da ovo radi, brate, na bone mealu koji je pravi bone meal i da ti drvo izraste naopako. Ja želim da ovo probate i da mi napišete u komentarima ili ovo stvarno radi. Kaže zašto? Zašto mu se ovo dešava u Minecraftu pored toliko stvari? Zašto ga ovo toliko kopka? Došao je do tog drveta i u pitanju je tamno drvo, znači blacky. I da vidimo šta je uzeo, je 5 komada. Da li će to biti dovoljno? Ne možeš ništa s tim napraviti, druže, realno. Pa je odlučio da uzme tu još pomalo, znači uzeo i neka ovog drva, isto sad je uzeo zapravo 6 komada. Da vidimo koji crafting recept je u pitanju. A ovo, brate, pomiješao je crna drva i ova tamna crna drva i svjetlija drva. I pa šta je dobio? Crafting table koji zapravo ima u sebi malo i tamne, malo i svjetlije boje ako bolje pogledamo, ali većinom je ono svjetlija boja u pitanju. A pa sad ovo, kad praviš kovčeg, ti možeš izmiješati milion drva i dalje ćeš dobiti kovčeg koji je jedne boje. Kao i crafting table koji uvijek onako vuče više na svjetliju, znači dobiješ ga, džabas ti izmiješao dvije vrste drveta. A šta ću raditi ovdje sada s ovim? Okej, okay, cobblestone i mossy cobblestone. Aaaa, vidiš kak se ovo ne... Molim, šta bi ovo? Da. Kak se ovo ne može izmiješati? Znači, cobblestone i mossy cobblestone, ako želiš pez da napriš, ne može da se izmiješa. A drva mogu, pa koja je logika igrice onda? On mrzi što mu se ovo desilo u Minecraft. Sad je vjerovatno nešto vezano za njegovo selo. On ovdje igra na super flat svijetu i dobio je puno drveta. Gdje je dobio, da li je tombola, šta je u pitanju, ne znam. Postavlja jedan crafting table down i pravi kovčege. Šta će ti kovčeg zburaz, nemaš ništa. Tek si počeo da igraš, nemaš ništa u inventoriju. Što će toliko... Dobro, srušio je, pokupio i šta je sad vrat? Joj, već vidim, garant neće biti mjesta za kovčeg. 1, 2, 3, 4. Dobro, trebalo bi da bude. Znači, tu može da se postavi, okej. Okay. Šta će sad da uradi? 1, 2, 1 pored drugog, dobro. A, on hoće da kovčezi budu pojedinačno. Vidi, čekaj, pa može se i to napraviti u igrici, jel? What? Kako je ovo uradio? Jedan pored drugog, znači prave veliki. A kako je uspio da napravi da budu odvojeni? Znači, kad ih sruši... O, bože. Ja nemam pojma šta se ovdje dešava. Ovaj video je najčudniji do sad. I za kraj će nam otkriti tajnu kako se zapravo koristi name tag u Minecraftu za lude stvari. Naravno, mi radimo ovdje samo lude stvari na ovom kanalu. Dinner bone name tag. Ovo je name tag koji okreće sve naopako. Od mobova do drva do svega. Dobro, šta će sad uraditi? Jab. Uzeo je taj isti, valjda, name tag i stavio na njega i jab. Da li će sad mijenja boje plus da bude okrenuta? Ok, samo će... Joj, brate, koja je razlika sad? Da li on može na ovu da stavi i jab i dinner bone odjedno? Joj, one treba sad da se raznože, brate. Da. Ok, jedna je naopako, druga mijenja boje. Koje će boje biti ovca? Bijela. Koje je šanse, brate, da ona bude bijela? Dobro, on nju jab i može da je okreće. Vidio ovo, gledaj kako izgleda čudna dok je mala onako. Ako ste uživali, like, subscribe, volim vas i vidimo se u sljedećem videu. Veliki, veliki pozdrav.